Rudarska nesreća kod Srebrenice, zatrpano više rudara. Vijeće ministara još nije izvijestilo predsjedništvo BiH o djelovanju hrvatskih obavještajaca u Bosni i Hercegovini. Propao pokušaj za organizovanje sastanka SNSD-a, SDS-a i PDP-a o zajedničkom nastupu na državnom nivou. Nova kriza na pomolu nakon što je Donald Trump najavio priznanje suvereniteta Izraela nad Golanskom visoravni. Poštovani gledaoci, vrijeme za centralnu informativnu emisiju televizije Bosne i Hercegovine. Teška rudarska nesreća u Srebrenici. Dvojicu rudara zatrpao je odron u radnoj jedinici podzemna eksploatacija Braća na području opštine Srebrenica, a koja posluje u okviru sektora rudarstvo kompanije Boksit Milići. S posljednjim informacijama uživo u Dnevnik uključujemo reporterku Mirelu Bektić. Više osoba, odnosno spasilačke čete, uposlenici kompanije još uvijek pokušavaju doći do rudara, pokušavaju otkloniti, otkopati zemlju i doći do ovih osoba. Kako su nam kazali iz kompanije Boksit, radi se o iskusnim rudarima. Radi se o Slaviši Žugiću koji ima 43 godine iz Milića je i Branislavu Ostojiću koji ima 30 godina i iz Zvornika je. Još uvijek ne znamo šta će dalje biti, nemamo zvaničnih informacija, niti hoće li tokom noći, očekuje li se tokom noći da bi mogli pronaći rudare, u kakvom zdravstvenom stanju su, kakva je njihova sudbina, sve je još uvijek neizvjesno. Ono što je sigurno da se ulažu maksimalni napori kako bi se sve okončalo. Nesreća se dogodila u podzemnoj eksploataciji u okviru kompanije Boksit Milići. Naime, ovaj rudnik nalazi se između Milića i Srebrenice, a nesreća se dogodila na području općine Srebrenica. Poslušajmo u nastavku i šta kaže portparol policijske uprave Zvornik. Dakle, policijskoj upravi Zvornik danas oko 11.20 časova prijavljeno je da je došlo do odrona u rudniku Boksita na području općine Srebrenica, prilikom čega su dva rudara zatrpana. U prijavi su postupili policijski službenici policijske uprave Zvornik, koji su o svemu obavijestili dežurnog tužioca okružnog javnog tužilaštva Bijeljina, kao i nadležnog republičkog inspektora koji su izašli na lice mjesta. Ovom prilikom također možemo potvrditi da su pored pripadnika policijske uprave Zvornik na terenu prisutni i pripadnici Doma zdravlja Milić, kao i radnici rudnika Boksit koji preduzimaju sve mjere i radnje u cilju pronalaska zatrpanih rudara. Na lice mjesta izašli su i rudarski i geološki inspektori kako bi utvrdili uzrok nesreće, a novinarskim ekipama nije dozvoljen prilaz ovom rudniku, tako da nismo mogli dobiti više informacija. Ono što možemo potvrditi jeste da se još uvijek sve ekipe ovdje nalaze, policijski službenici su još uvijek tu i šta će dalje biti ne znamo, ali ovom prilikom moram reći da osim što novinarskim ekipama nije dozvoljen prilaz, pojedine naše kolege su i verbalno napadnute i kontaktirali smo i policijsku upravu Zvornik gdje nam je rečeno da nemaju zvaničnih informacija te da će sve provjeriti. Toliko za ovo javljanje, svakako ostajemo ovdje i vidjet ćemo šta će dalje biti, nadamo se pozitivnom ishodu. Bila je to naša reporterka Mirela Bektić. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine za BHRT je danas rekao da još nije dobio službeni zahtjev predsjedništva Bosne i Hercegovine da se ministarstvo izjasni o aferi Selefije koja je i dalje u fokusu javnosti u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj. Šef Hrvatske sigurnosno-obavještajne agencije potvrdio je da su hrvatski obavještajci razgovarali sa pripadnicima selefijske zajednice u Bosni i Hercegovini, ali tvrdi da ih nisu vrbovali radi podmetanja oružja u našoj zemlji. S.A. iz Travnika za BHRT u telefonskom razgovoru je kazao da je nakon što je dobio dozvolu za boravak u Hrvatskoj bio pozvan na informativni razgovor u Sinju. To je bila neka služba bezbjednosti SOA. I ovo, pitali su me, idem li u Čaniju. Pa su pitanja bila da li ja poznam koga ovo je.
od ovih bradonja nekih, imali bradonja kod nas. Nakon toga je dobio obavještenje da ne može raditi u Hrvatskoj, a u izjavi koju je prenio portal Žurnal HČ iz Zenice pak kaže da je sarađivao sa hrvatskim obavještajcima, te da je od njega traženo da u zamjenu za posao i život u Hrvatskoj prebaci ruksak sa oružjem iz doboja u Mesdžid Stranjani. Oni su tu trebali da jave policiju u Bosni, on tu gore našli to oružje, kao ono akcija bi se izvela, selefi imaju oružje. Direktor hrvatskih obavještajaca priznaje da Hrvatska jeste razgovarala sa određenim osobama, ali tvrdi da nikoga nije vrbovala zbog prenosa oružja. Nije bilo i negiram jasno da je to nije bilo. S tim osobama naravno da je SOA razgovarala i nadalje hoće razgovarati, jer moramo radi vlastite sigurnosti. Tu se radi po meni očito o potrebama dnevno političke situacije unutar Bosne i Hercegovine, a prelomila se na Hrvatsku. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine, koji je jedini priznao postojanje ove afere, kaže da je bio jasan i tvrdi da se Hrvatska pere ovim izjavama. I mislim da su nepotrebno htjeli da isproduciraju jednu situaciju i da su djelomično priznali to, ali kažem još jedno, mi imamo sasvim na svoje strane argumente i za još neke stvari. Iz tužilaštva Bosne i Hercegovine nam je kratko rečeno da je formiran predmet u vezi s ovim slučajem i da će biti ispitano nekoliko osoba, no ministar sigurnosti ne vjeruje u, kako kaže, namjeru tužilaštva da nešto raspetlja, jer se sve desilo u drugoj državi. To je tužilaštvo vidjeti kad tom dopere neke ljude ovdje koji se sad ti mogu dovesti u vezi. Profesor Ahatović poteze Hrvatske ocjenjuje amaterskim pokušajima diskreditacije Bosne i Hercegovine, no vjeruje da će dobrosusjedski odnosi biti nastavljeni. Mislim da im je ovo poruka da bez obzira kako je usložnjena državna struktura i kako je usložnjen sigurnosni sistem Bosne i Hercegovine, ipak funkcioniše. Ministarstvo sigurnosti BiH trebalo bi pripremiti i prezentirati vijeću ministara kompletan izvještaj o ovom slučaju, a novinar Žurnala koji je pisao o cijelom slučaju dobio je poziv da da iskaz u krivičnom predmetu koji se odnosi na navodni obavještajni upad Republike Hrvatske u BiH i vrbovanje državljana Bosne i Hercegovine za obavještajni rad za potrebe Republike Hrvatske. Predsjedavajući vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Vizdić najavio je mogućnost zatvaranja BH granice zbog migrantske krize. Naime, oko 70.000 migranata iz Grčke kreće prema zemljama Evropske unije. Procjene su također da će većina njih u maju krenuti prema Bosni i Hercegovini. Koliko smo spremni za novi priliv migranata? Jačanje kontrole granice označeno je kao glavni prioritet u rješavanju migrantske krize, te BH vlasti planiraju zatvaranje 600 km duge istočne granice. Ako granica prema Europskoj uniji ostaje hermetički zatvorena ili bude potpuno zatvorena, onda ćemo i mi ići na hermetičko zatvaranje naše granice prema istočnim susjedima. Dakle, moramo razriješiti odnose sa našim susjedima. U ovom trenutku na broju 2 po broju migranata su građani Irana koji dolaze u Srbiju kao turisti, a onda prelaze u Bosnu i Hercegovinu kao migranti. Osim nesuglasica oko pitanja mogućeg prenosa nadležnosti, problem je također što sada već graničnoj policiji nedostaje oko 450 policijskih službenika. Pomoć je ponudila i mađarska vlada. Nama će biti potrebna podrška u broju službenika i tu će vjerojatno biti potrebna podrška svih policijskih organa u Bosni i Hercegovini, ali i međunarodnih organizacija zbog nabavke specijalističke opreme za nadzor graničnog pojasa. Vidjeli smo pojedine iz pomoći nekih policijskih agencija zabrane drugim policijskim agencijama koje dolaze sa područja federacije, tako da nisam siguran kako će se uspjeti pronaći prvo politički dogovor. Ponovo će, tvrdi Zvizdić, biti upućen zahtjev da se prihvati slanje policajaca iz Federacije BiH. Jer to u stvari nije bilo kakav prenos nadležnosti, bilo kakvo kršenje aktualnih zakona i procedura, nego samo namjera da zaista ojačamo granicu Bosne i Hercegovine. U stalnom zasjedanju je operativna grupa za situaciju s migrantima u Unsko-sanskom kantonu. Mi od strane viših institucija, odnosno države, nemamo niti pripremljen akcijni plan za upravljanje ovim migracijama. A Ministarstvo unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona od danas je bogatije za 49 novih policijskih službenika. Ja sam slobodan izvijestiti javnost da će grad Bihać od danas biti pokriven 24 sata, na svim pozornim rejonima. Tražimo od operativne grupe od vlade kantona da ostane pri onim svojim odlukama koje se tiču limitiranja broja u Biri. Procjenjuje se da je u BiH u objektima za smještaj trenutno oko 4.000 migranata.
Vlasti i opozicija u Velikoj Kladuši nemaju jedinstven stav o migrantskoj situaciji. Tematska sjednica opštinskog vijeća nije održana jer nije bilo kvoruma. 14 opozicionih vijećnika koji nisu došli na sjednicu utvrde da nisu imali mogućnost zajednički pripremiti sjednicu. Zbog sve teže situacije sa migrantima najavljuju i proteste u Sarajevu, čime se protive vijećnici i stranaka koje su vlasti. Stoga je evo i danas naša odluka da se ipak naši prosvjedi neće održati u Velikoj Kladuši i u kantonu, nego u Sarajevu, obzirom da imamo izabrane zastupnike u parlamentarnoj skupštini. Oni sve i da je odluka u ranijem sazivu takva donesena, mogu utjecati na ove tokove. Znači, zadnja je parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine i Velika Kladuša će se obratiti njima. Ta sjednica sazvana na neki način nije u skladu sa poslovnikom je što takozvani krizni štab za praćenje migrantske krize ne postoji na području općine Velika Kladuša. Propao je pokušaj za organizovanje sastanka SNSD-a, SDS-a i PDP-a o zajedničkom nastupu na državnom nivou. Čelnici SDS-a i PDP-a zatražili su da pregovori budu održani iduće sedmice. Novi termin sastanka u SNSD-u predlažu za ponedjeljak. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik rekao je kako bi bilo dobro da se, s obzirom na to da pregovori u vezi sa formiranjem savjeta ministara ulaze u završnu fazu, čuje i stav SDS-a i PDP-a oko njihovog eventualnog učešća u njegovom radu. Mi imamo našu reprezentaciju, ona se sastoji od onoga što je SNSD okupio do sada. Ako tu uđu još i PDP i SDS, odlično, ako ne uđu imamo sasvim dovoljno kapacitiranost da možemo da idemo dalje. PDP će se odazvati pozivu SNSD-a. Otvoreni su, kažu, da čuju i stavove drugih političkih partija. Ne mogu da kažem daleko, ali je jako daleko govoriti o nekoj vrsti, takve vrste saradnje koje vi govorite, jer koliko vidimo već je tu formiran neki koalicioni kapacitet koji se kreće oko SDA, HDZ-a i SNSD-a. Iz SDS-a nije stigla potvrda o učešću na sastanku. Rukovodstvo ove stranke nema jedinstven stav o saradnji sa SNSD-om. Potpredsjednik SDS-a Mirko Šarović izjavio je da bi koalicija na državnom nivou u ovom trenutku više odgovarala SNSD-u, koji, kako tvrdi, želi podijeliti odgovornost za donošenje odluke o putu Bosne i Hercegovine ka NATO-u. Ta priča o ulasku u savjet ministara sa jednim ministarstvom, a istovremeno da uđemo u priču oko mapa, odnosno akcijnog plana za NATO, je jedna maglovita tema za Srpsku demokratsku stranku, ali vidjet ćemo. Prema mišljenju političkih analitičara, mala je vjerovatnoća da se u istom sazivu savjeta ministara nađu zajedno SNSD i SDS. Ako ste 10 godina bili ljuti protivnici, kritikovali aktualnu vlast na vrlo ozbiljnim, krupnim, sistemskim pitanjima i potezima, onda bi zapravo to značilo svojevrsnu izdaju svih onih koji su iz tih razloga glasali za vas. Da li će sastanak SNSD-a sa SDS-om i PDP-om biti uopšte održan i da li će, ako se to desi, doći do približavanja stavova ovih stranaka, bit će jasnije iduće sedmice. Još jedan pokušaj SDP-a Tuzlanskog kantona da okupi koaliciju 19 od stranaka građanskog lijevog bloka je propao, jer je SBB zvanično istupio iz koalicije. Na ovaj način nastavljena je kriza formiranja vlasti u Tuzlanskom kantonu, koji još nema formirano ni rukovodstvo skupštine, a upitno je i formiranje izvršne vlasti s obzirom na to da nije uspostavljena većina u skupštinskim klupama. Mi u ovom momentu se oslanjamo samo na 17 ovih sigurnih ruku, našu stranku DF i stranku za Bosnu i Hercegovinu. A sve ostalo ćemo ponuditi skupštinskim zastupnicima koji treba da se bave tim poslom i da vide da li žele pružiti podršku ovom programu i planu vlade koji mi imamo ili ne žele. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine donijelo je zaključak kojim će tražiti od Republike Hrvatske izuzimanje Trgovske gore kao mjesta predviđenog za odlaganje i skladištenje radioaktivnog i nuklearnog otpada. Ministarstvo vanjskih poslova zaduženo je da informiše zemlje članice Evropske unije i međunarodne organizacije koje se bave pitanjima zaštitne životne sredine o navedenom pitanju i zahtjevu Bosne i Hercegovine. Jačanje regionalne saradnje i uspostava regionalnih inicijativa teme su sastanka radne grupe Evropske unije za Zapadni Balkan koji se održava u Sarajevu. Cilj BH vlasti je dobijanje kandidatskog statusa do kraja godine.
Politički direktori zemalja članica Evropske unije za Zapadni Balkan direktno odlučuju o Bosni i Hercegovini. U fokusu sastanka je regionalna saradnja koja je, kako su istakli, izuzetno važna za pristupanje Evropskoj uniji. Moram reći da smo ohrabreni sa svim što smo čuli ovdje i nadamo se pozitivnim rezultatima već tokom našeg predsjedavanja Evropskom unijom. Ministar vanjskih poslova naše zemlje očekuje da će Bosna i Hercegovina kandidatski status dobiti do kraja godine. Ništa nema u ovoj zemlji tako snažan i širok konsenzus kao pogled prema našoj evropskoj budućnosti i to moramo iskoristiti. Ja sam pozvao danas sve zemlje članice i samu Evropsku uniju da nam pomogne. Bosna i Hercegovina, ističe bivši šef misije Bosne i Hercegovine pri Evropskoj uniji Osman Topčagić, uradila formalni dio za dobijanje kandidatskog statusa, predstoje reforme. Nastaviti reformski proces u cjelini u zemlji i onda informisati sve države članice Evropske unije onome što radimo. Bosna i Hercegovina mora mijenjati sliku koja postoji o nama i koja nije dobra. U ovom periodu moramo se nametnuti i prezentirati kao država koja zaslužuje kandidatski status. Sastankom su predsjedavale istovremeno i Bosna i Hercegovina i Rumunija. Rumunija jer predsjedava Evropskom unijom, a Bosna i Hercegovina jer predsjedava procesom za saradnju jugoistočne Evrope. Pored toga što bismo se trebali nametnuti kao zemlja koja želi da dobije kandidatski status, Bosna i Hercegovina bi se trebala okrenuti reformama kao što je poboljšanje poslovnog ambijenta, sloboda medija i sloboda izražavanja. Murisa Dučanović-Šljivar, BHT1, Sarajevo. Ostanite sa nama, u nastavku Dnevnika objavljujemo. Samo 15% otpadnih voda u Bosni i Hercegovini prečišćava se prije ispuštanja u vodotoke. Sportisti iz Bosne i Hercegovine na svjetskim igrama specijalne olimpijade osvojili 10 medalja. U Višem sudu Podgorici nastavljeno je iznošenje završnih riječi u predmetu koji se odnosi na pokušaj državnog udara i terorizam na izborni dan 2016. godine, a odbrana je tražila oslobađajuću presudu za sve optužene u postupku. Tužilaštvo je za dvojicu ruskih državljana zatražilo maksimalnu kaznu zatvora. Optužnicom su obuhvaćeni još 9 državljana Srbije, te čelnici Demokratskog fronta Andrija Mandić i Milan Knežević, kao i Mihajlo Čađenović, vozač DF-a. Austrijska biskupska konferencija nema nadležnost za misu na Blajburgu, jer je ona u nadležnosti nadbiskupije Gurk Klagenfurt, saopšteno je iz ovog tijela. Pozvali su na saradnju Hrvatsku biskupsku konferenciju i Sabor i formiranje zajedničkog tijela koje bi raspravljalo o Blajburgu. Biskupija Gurk Klagenfurt 8. marta odbila je dati dopuštenje za održavanje ovogodišnje mise na Lojbaškom polju pokraj Blajburga, jer se ona politički instrumentalizuje, poručili su iz te austrijske biskupije. U Beogradu je održana konferencija NATO agresija na Saveznu Republiku Jugoslaviju 20 godina poslije. Zračni napadi NATO snaga počeli su 24. marta 1999. godine na više područja Srbije i Crne Gore, a završeni su poslije 78 dana. Prema dostupnim podacima poginulo je 2500 ljudi. Premijerka Brnabić kaže da Srbiji niko ne treba da spočitava greške iz prošlosti jer je svesna da nije bezgrešna. S druge strane, Srbija mora da pokuša da oprosti jer je to jedini put da ostvari svoje potencijale i okrene se budućnosti, partnerstvu i saradnji. A među mnogim pitanjima koja su već 20 godina bez odgovora, jedno je ključno, kaže Ana Brnabić. Koji su razlozi da se prave tako veliki presedani da međunarodno pravo, pravda i principi više ne važe i da suverene zemlje mogu da se napadaju bez saglasnosti Ujedinjenih nacija. Savezna Republika Jugoslavija bombardovana je municijom s osiromašenim uranijumom, zbog čega je u Beogradu formirana komisija za istragu posljedica NATO bombardovanja. Blisko se sarađuje s komisijom italijanskog parlamenta koja je to istraživala zbog posljedica koje su imali italijanski pripadnici NATO snaga i koja je u svojim izveštajima objavila da je to bio hemijski i nuklearni rat, kažu stručnjaci u Srbiji. Taj podatak je objavljen u naučnim časopisima zajedno sa našim naučnicima. Smatra se da su toksične materije došle do Ukrajine i Belorusije, znači preko Mađarska, Slovačka, Rumunija, Hrvatska, Bosna. Na konferenciji NATO agresija na Saveznu Republiku Jugoslaviju 20 godina posle
Profesor istraživačkog centra za jugoistočnu Evropu Gordon Bardoš rekao je da su Sjedinjene Američke Države u posljednjih 20 godina 19 u ratu, a da je intervencija 99. bila prvi marker koji je pokazao kako će od tog momenta voditi svoju spoljnu politiku. Neke od ruševina nastalih u NATO bombardovanju vidljive su i danas u centru Beograda. Da li tu ima i štetnog zračenja po građane, do sada nije utvrđivano. Biljana Pekušić, BHT1, Beograd. Čelnik danske ekstremno desničarske stranke Čvrsti smjer Rasmus Paludan zapalio je u Kopenhagenu muslimansku svetu knjigu Kur'an. Na taj način želio je isprovocirati vjernike koji su se okupili pred zgradom danskog parlamenta da obave džuma namaz muslimansku molitvu petkom. A nakon što je predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump izjavio da je vrijeme da se prizna suverenitet Izraela nad Golanskom visoravni, uslijedila je oštra reakcija iz Turske. Time upozorava predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan, Trump dovodi regiju na rub nove krize. Nakon 52 godine vrijeme da se prizna suverenitet Izraela nad Golanskom visoravni teritorijom koji je ova zemlja osvojila od Sirije nakon šestodnevnog rata 1967. godine. To je napisao na svom Twitter nalogu američki predsjednik Donald Trump, a potom potvrdio i u intervju za Fox News. Već dugo razmišljam o tome da to učinim. To je bila veoma teška odluka za svakog predsjednika. Nijedan od njih to nije učinio. To bi bilo od ključnog strateškog i bezbjednosnog značaja za Izrael i regionalnu stabilnost. Uslijedila je oštra reakcija iz Ankare. Trumpova izjava upozorava turski predsjednik dovodi regiju na rub nove krize. Nesrećna izjava američkog predsjednika Trumpa u vezi sa Golanskom visoravni dovodi regiju na rub nove krize i novih napetosti. Nikada nećemo i ne možemo dopustiti legitimizaciju okupacije Golanske visoravni. Da američki predsjednik zaista i namjerava učiniti taj korak, potvrdio je i američki državni sekretar tokom posjete Izraelu. Podsjetit ću na veliku bitku u dolini suza. Izraelsko herojstvo je tada bilo veliko. Spasilo je ovu veliku naciju od prijetnje koja je dolazila sa istoka Golana iz Sirije. Predsjednik je donio odluku da prizna tu mukom stečenu teritoriju. Njegova odluka će biti uistinu istorijska. Stanovnici Golana pozdravljaju Trumpovu odluku. Vrlo sam zadovoljan što je predsjednik Trump odlučio priznati Golan kao dio Izraela. Za mene koji živim na Golanu to je veoma važno. Zahvalan sam američkom predsjedniku na njegovoj podršci. On je prepoznao ono što mi znamo da je stvarnost više od 50 godina. Oglasili su se iz Brisela. Evropska unija, kažu, ne priznaje izraelski suverenitet nad Golanskom visoravni. Ta pozicija je ističu dobro poznata i nije se promijenila. Podsjetimo, šestodnevni rat 1967. godine, poznati kao Junski rat, vođen je između Izraela s jedne i Egipta, Jordana i Sirije s druge strane. Na kraju rata Izrael je kontrolirao pojas Gaze, Sinajsko poluostrvo, zapadnu obalu i Golansku visoravan. Predsjednik Europskog vijeća Donald Tusk kaže da su Europska unija i Ujedinjeno kraljevstvo formalizovali odluku o odlaganju Brexita i poručuje da su do 12. aprila i dalje moguće sve opcije u procesu izlaska Britanije iz Unije. Poručuje da je sudbina Brexita u rukama britanske vlade. Francuski predsjednik Emmanuel Macron upozorio je da Europa ne smije ostati talac procesa Brexita koji je u toku. Moguće dogovor duže odlaganje Brexita ako Ujedinjeno kraljevstvo odluči da ponovo razmotri svoju strategiju, a moguće je i povlačenje člana 50 što je u rukama vlade Ujedinjenog kraljevstva. Evropska unija je spremna na najgore, ali nada se najbolje. Najmanje 47 osoba je poginulo, a više od 600 povrijeđeno u snažnoj eksploziji unutar kompleksa hemijskog industrijskog parka u gradu Yancheng na istoku Kine. U toku je misija spasavanja, saopštili su nadležni organi u pokrajini Jiangsu. Među povrijeđenima ima i djece koja su bila u vrtiću u blizini industrijskog parka. Vlasti provode istragu o uzroku eksplozije. Hiljada ljudi se danas okupilo na sahrani 26 žrtava napada u Christchurchu na Novom Zelandu, u kojem je prošle sedmice ubijeno 50 osoba. Žrtva će biti sahranjena na muslimanskom groblju, gdje je više od 10 poginulih ispraćeno na vječni počinak. Sahrani je prethodila molitva u Christchurch parku, u kojoj su se pridružile hiljade ljudi, uključujući premijerku Novog Zelanda. Danas će biti sahranjena i najmlađa žrtva napada, trogodišnji dječak.
Podaci koje je jučer iznijela Agencija za rad i zapošljavanje Bosne i Hercegovine, kojima je navedeno da je broj nezaposlenih najniži od 2005. godine, nisu odrazi refleksija povećane ekonomske aktivnosti, već masovnog odlaska stanovništva, upozoruju ekonomisti. Jučer je Agencija za rad i zapošljavanje izašla s podacima da je povećan broj zaposlenosti u Bosni i Hercegovini. Vjerujete li u to? Kod Merkelovki. Ne vjerujem. Zašto? Vidim po svojoj djeci. Moj drug je danas došao da izvadi papire i ide za Njemačku. Kad završim sve, da se odreknem ovog našeg državljanstva. Jedan građanin koji napusti Bosnu i Hercegovinu košta državu 200.000 maraka. Gubici naše zemlje mjere se u milijardama. Prema podacima demografske analize od 1997. do 2018. godine smanjen je broj novorođenih za 40%, dok smo za 12 godina izgubili četvrtinu osnovaca. Mi ćemo jako brzo doći u situaciju da stanovništvo koje se intenzivno rađalo nakon Drugog svjetskog rata, znači to je ona takozvana baby boom generacija, ona odlazi u penziju. Posljednje objavljena anketa o radnoj snazi pokazala je da nas u državi ima trenutno 2,7 miliona, a podsjetimo, prema popisu iz 2013. godine, u Bosni i Hercegovini je živjelo više od 3,5 miliona stanovnika. Tu nisu uračunati oni koji su napustili zemlju, jer još uvijek ne vodimo tu vrstu statistike. Ekonomisti upozoravaju da je Bosna i Hercegovina na začelju po svim ekonomskim parametrima i da ne možemo govoriti ni o kakvom pozitivnom trendu o zaposlenosti. Smatram da ova niža stopa nezaposlenosti sa kojom je izašla Agencija za zapošljavanje i rad je zapravo rezultat masovnog odlaska ljudi i sada imamo, nažalost, trend odlaska cijelih porodica. Političari su se nerijetko u izjavama osvrtali na trend sve većeg odlaska stanovništva, ali osim zabrinutosti ništa više nisu uradili da bi ga zadržali. Moramo rasteretiti poslovni sektor i vidjeti šta tržište nudi našim ljudima, dakle mladim, završenim ljudima i svim onim koji se nalaze na birou. I iz Republike Srpske sve više stanovništva odlazi, ali kako tvrdi entitetski ministar privrede i preduzetništva, istovremeno se otvaraju i nova radna mjesta. Postoji, znači, interesovanja za otvaranje firmi u Višegradu, povodom čega ćemo ići u ponedjeljak tamo. Znači, ali istovremeno, statistički, iskreno nemam podatke, ali ono što je evidentno, postoji, znači, i zapošljavanje, ali postoji i odliv stanovništva. Inače, prema podacima Njemačkog ministarstva rada 2016. i 2017. godine, u Njemačku je otišlo raditi skoro 120.000 osoba iz Bosne i Hercegovine i Srbije, a broj onih koji su u ovoj godini dobili posao svakim danom sve je veći. U mjestu Donje Crnjelovo kod Bijeljine za desetak dana počinju radovi na izgradnji sistema za navodnjavanje. Ugovor o realizaciji projekta, koji je vrijedan 3,8 miliona maraka, u Bijeljini su potpisali ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske i gradonačelnik Bijeljine. Rok za završetak radova je 8 mjeseci, a pripreme počinju odmah. Radi se o sistemu za navodnjavanje na 511 hektara i to je samo prva faza budućeg projekta, jer mi želimo ovdje u Bijeljini, i to smo idejnim projektom razradili, da izgradimo sisteme za navodnjavanje na nekih 11.000 hektara i nekom dinamikom od 500 hektara godišnje. Upravo i ljudi u Donjem Crnjelovu najviše se bave intenzivnom poljoprivrednom proizvodnjom, a to je proizvodnja povrća, i sigurno da će im ovo dobro doći. Širom planete obilježava se Svjetski dan voda, koji je prava prilika da se podsjetimo koliko stanovnici naše zemlje brinu o koritima rijeka i čistoći vode. Stručnjaci upozoravaju da je čiste vode sve manje, a procesi prečišćavanja vode ostavljaju tragove za njen kvalitet. Stanje voda u našoj zemlji je izuzetno loše, ističu iz udruženja građana Ekoakcija. Pored industrijskog zagađenja i zagađenja otpadnim vodama, sve veći problem predstavlja otpad. 1000 tona svakoga dana otpada se odlaže mimo deponija, odlaže se u prirodu i zaista čak ne znamo koliko opasnog otpada u ovom trenutku završava u našem okolišu. Sve to na kraju završi na ovaj ili onaj način u vodama koje pijemo. Pitke vode su sve više zagađene otpadnim vodama. Svi tehnološki procesi prečišćavanja imaju štetno djelovanje na kvalitet dragocjene tečnosti, ističe profesor Smail Durmišević. Primjer samo, hlorisanje vode, najjednostavnija dragocjena metoda
na šta se radi na nedovoljno prečišćenoj vodi, ostavlja kao posljedicu takozvane sekundarne proizvode dezinfekcije vode koji su neki čak kancerogeni. Nažalost, u našoj zemlji još postoje mjesta na kojima voda nije dostupna. Mnogo više zabrinjavajuća stvar da postoji sistema koji su izgrađeni, ali nemaju dovoljne količine vode. Da bi svi građani BiH imali pristup zdravoj vodi, neophodna su sredstva u iznosu većem od 700 miliona evra. Naši sagovornici naglašavaju da sektor komunalne privrede mora biti unaprijeđen. Prema podacima UN-a, više od 2 milijarde ljudi na svijetu živi bez vode za piće, a u Bosni i Hercegovini pristup javnim uslugama vodosnabdjevanja ima oko 60% stanovnika. Za BHT1 iz Sarajeva, Ana Samardžić. Sportisti iz Bosne i Hercegovine su na svjetskim igrama specijalne olimpijade u Abu Dhabiju osvojili 10 medalja. Dočekani su u Tuzli, a ove igre će sigurno pamtiti kao jedne od najuspješnijih. Spuštena je zavjesa na još jedne svjetske igre specijalne olimpijade. 10 medalja u 4 sporta u kojima su nastupali BH olimpijci, rezultat je na koji Bosna i Hercegovina može biti ponosna. Ovo je veliko za mene gdje sam ovo pokazao na najbolji mogući način sa 2 osvojene medalje. Osvojila sam 3. mjesto iz udalj. Skok. Super je, stvarno, predivno mjesto je. Na svjetskim igrama specijalne olimpijade u Abu Dhabiju učestvovalo je 7500 sportista iz 192 zemlje. BH olimpijci vratili su se u Bosnu i Hercegovinu sa 3 zlatne, 2 srebrne i 5 bronzanih medalja. Što nekako daje pečat zato što je po prvi puta ženska nogometna reprezentacija i uopšte jedna ženska ekipa Bosne i Hercegovine na ljetnim olimpijskim igrama osvojila zlato. Mislim da zaista možemo biti preponosni. Zlatnu medalju donio je Hasan Sejdinović, čija je sreća plijenila pažnju svih okupljenih ispred stadiona Tušanj. Na svjetskim igrama specijalne olimpijade iz Bosne i Hercegovine je nastupilo 26 takmičara. U Bijeljini je počeo 4. međunarodni festival muzike Primavera, koji je ove godine okupio skoro 500 učesnika. Festival je otvoren koncertom profesora Vladimira Blagojevića, profesora harmonike. Internacionalni festival muzike Primavera tokom 3 dana trajanja okupit će u Bijeljini 463 mlada umjetnika iz 75 muzičkih škola i akademija iz BiH, regiona i Europe, koji će izvesti više od 1500 kompozicija, takmičeći se u više kategorija. Mogu da kažem onako ponosno da smo vjerovatno jedan od najjačih festivala ove godine i u regionu i na Balkanu. Naravno, samim tim što imamo sami 470 učesnika solo tačaka 470 u ovoj godini, što je sigurno rekordan broj za dosadašnji naš rad. Slavica Čobić na Primaveri učestvuje drugu godinu. Svira harmoniku i za godinu i pol osvojila je niz priznanja. Meni se sviđa njen zvuk i kako ona izgleda i sve. Da vježbaju i da imaju tu želju za vježbom, jer ako imaju želju mogu sve da postignu. Učesnici se takmiče u 8 kategorija, a takmičare vrednuje internacionalni žiri. Ovim takmičenjima mi uspijevamo da animiramo djecu i da ih, da kažemo, tjeramo da što više rade, vježbaju, oni se upoznaju, druže na takmičenjima. Organizator festivala je Udruženje muzički umjetnici Semberije, a u sva 3 festivalska dana ljubitelje klasične muzike očekuju i koncerti pobjednika. I za kraj Dnevnika je jedna zanimljivost. Četverogodišnji slon imena Suda iz Tajlanda pravi je umjetnik. Naime, u jednom kampu za slonove na Tajlandu ovaj mladi slon precizno, strpljivo i potpuno predano za samo 15 minuta nacrta portret lik slona. Suda predstavlja atrakciju za turiste koji zatečeni prizorom bilježe ove rijetke i neobične trenutke. Slonovi su najveće kopnene životinje čija težina može iznositi i više od 7000 kilograma. Dnevnik je završen, u nastavku kolega Spaho sa sportskim aktuelnostima i ne zaboravite da ove informacije možete pronaći na našem portalu bhrt.ba. Hvala na pažnji.